Trenutno na teritoriji opštine Stara Pazova blizu 20 ljudi čeka rezultate testova na prisustvo virusa korona, saznaje radio televizija Stara Pazova. Za sada je kod 14 osoba potvrđena zaraženost ovim virusom. Među njima je najviše zdravstvenih radnika, najčešće zaraženih u bolnicama u Beogradu gde su zaposleni, zatim pripadnika službe hitne pomoći, ali i pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Iako među zaraženima ima i jedna starija osoba, za sada niko nije u životnoj opasnosti, a kod većine je prisutna blaga klinička slika ili simptoma bolesti uopšte nema. Zaraženi su poreklom iz svih mesta opštine, a najviše ih je na području Stare Pazove, Nove Pazove i Podunavlja. Na sreću, prvih dvoje ljudi kod kojih je previše od dve nedelje konstatovana prisutnost koronavirusa su ozdravili. Na sajtu covid19.rs još uvek stoji da je na teritoriji Stare Pazove potvrđeno tri slučaja zaraze koronavirusom, ali u praksi je situacija drugačija, što zbog sporijeg ažuriranja spiska zaraženih po manjim mestima, što zbog činjenice da je većina zaraženih sa teritorije ove opštine ubeležena među zaražene na teritoriji grada Beograda.